Dobro veče, ja sam Janko Jovančić, ovo su vesti Narodne televizije. Sinoć u Ruskom domu u Beogradu održana promocija knjige Mitropolita Amfilohija. Dodik, sve ide ka mojoj kandidaturi za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Mihajl Sakašvili proteran na teritoriju Poljske. Viktor Muženko, pripremne vojne operacije protiv Donbasa veće nego ikada. Sinoć je u Ruskom domu održana promocija knjige Mitropolita Amfilohija, ljetopis novog kosovskog raspeća, izdanje na ruskom jeziku. Promociju je organizovala izdavačko-informativna ustanova Mitropolije Crnogorsko-Primorske, Svetigora, u saradnji sa Ruskim domom. U prepunoj velikoj sali Ruskog doma govorili su akademik Matija Bećković, profesor dr. Srđa Trifković, magistar Živojin Rakočević, protojerej Stavrofor dr. Velibor Džomić i mitropolit Amfilohije. Reč je o dnevničkim zapisima u četiri knjige mitropolita Amfilohija iz Metohije iz 1999. godine nakon Kumanovskog sporazuma kojim je okončana tromesečna vojna agresija NATO pakta na Saveznu Republiku Jugoslaviju, kao i o njegovim tekstovima, esejima i intervjuima o Kosovu i Metohiji do 2004. godine. Podgorički sveštenik Velibor Džomić rekao je da dnevnici mitropolita Amfilohija predstavljaju nastavak viševekovne hronike stradanja Srba na Kosmetu, da su u njoj pobrojana imena većine srpskih novomučenika, zabeleženo i čojstvo i nečojstvo, surova istina o albanskim zločinima i licemerije međunarodne zajednice. Mitropolit Amfilohije je, obraćajući se prisutnima, rekao da Kosovo i Metohija postaje mesto gde se proverava sudbina ne samo Srba i braće Albanaca, nego i modernog sveta, Evrope i Amerike, te naveo da su vidljivi uvek isti akteri. Uveren sam da je car Lazar bio i bit će pobednik, naglasio je mitropolit Amfilohije. On je zahvalio Ruskom domu gde je njegova knjiga promovisana, navodeći da su Rusi i Rusija uvek branili Kosovo i Metohiju, pri čemu je pomenuo i ruskog konzula Ščerbina, koji je, kako je rekao, u tursko vreme ubijen na skoro istom mestu kao i lider građanske inicijative Srbija demokratija pravda Oliver Ivanović. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić jutros je razgovorima s lokalnim Srbima u Vrgin mostu u opštini Gvozd nastavio zvaničnu posetu Hrvatskoj. Po dolasku u Vrgin most posetio je porodicu Predraga Lapčevića, a potom i osnovnu školu Gvozd kojoj je poklonio računare. Posetu predsednika Srbije prate jake mere bezbednosti, što je i uobičajeno za posete stranih delegacija na najvišem nivou. Tako je i trasa kojom je Vučić iz Zagreba putovao u Vrgin most pod jakim policijskim osiguranjem, kao i naselje Vrgin most. Reč je o selu u Sisačko-Moslovačkoj županiji koje prema poslednjem popisu stanovništva ima oko 1000 stanovnika. Najviše je stanovnika srpske nacionalnosti, ali tamo žive i Hrvati, uglavnom raseljeni iz Bosne i Hercegovine. Vučić je rekao da je Srbija spremna da sve što traži za Srbe u Hrvatskoj da i Hrvatima u Srbiji, bez ikakvih problema istog sekunda. Zahvalio se srpskom življu što pod teškim okolnostima živi tamo i ostaje zajedno sa svojim porodicama. U Zagreb će predsednik Srbije posle podne zajedno sa Kolindom Grabar-Kitarović prisustvovati Skupštini Srpskog narodnog veća. Time bi trebalo da bude završena njegova poseta Hrvatskoj. Vučić je razgovarao i sa predsjednikom Hrvatskog sabora Gordanom Jandrokovićem i kardinalom Josipom Bozanićem, a posjetio je i mitropoliju Zagrebačko-Ljubljansku Srpske pravoslavne crkve. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik kazao je da se prerano počelo pričati o njegovoj kandidaturi za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, ali je istakao kako veruje da se stvari kreću upravo ka tome. Gostujući u emisiji Pošteno na federalnoj televiziji, Dodik je ponovio da će o njegovoj kandidaturi odlučiti organi SNSD-a i da njihovu odluku neće moći odbiti. Također naglasio je da je siguran u pobedu svoje stranke na svim nivoima. Ukoliko bude izabran za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, Dodik je rekao da će jedna od prvih tema sednica biti poštovanje Ustava Bosne i Hercegovine. Naglasio je da neće dozvoliti zloupotrebu predsjedništva Bosne i Hercegovine i Saveta ministara Bosne i Hercegovine, koji treba da budu pomoćni organ predsjedništva Bosne i Hercegovine. Kazao je da će njegova kancelarija biti u istočnom Sarajevu i Banja Luci, a da bi sednica predsjedništva Bosne i Hercegovine mogao prisustvovati i putem videolinka. Naglasio je i da Srbi ne žele da žive u nametnutoj Bosni i Hercegovini, već u onoj koja je u skladu sa Dejtonskim sporazumom i Ustavom Bosne i Hercegovine. Poručio je da neće biti nikakvih ratnih sukoba i da ljudi treba da sede mirno. Naši politički ciljevi nisu vezani za bilo kakav sukob i mislimo da je bilo kakvo pozivanje na rat nerazumno, kazao je. Ponovio je kako podržava ideju o trećem entitetu jer smatra da bi to pomoglo stabilnosti Bosne i Hercegovine. Magazin Geopolitika. Gradite svoj identitet.
Lider Alijanse za Albance u Makedoniji, Zijadin Sela, zatražio je da opozicione i albanske stranke budu uključene u pregovore oko novog imena Makedonije, istakavši da je Alijansa za Albance protiv tendencija prema slovenizaciji imena te zemlje. Protiv smo slovenskog imena Makedonija, također smo protiv predloga koji cirkuliše u diplomatskim krugovima da se koristi ime sa geografskom odrednicom na makedonskom jeziku, kao na primjer Gornja Makedonija, rekao je Sela, javlja makedonska agencija na albanskom jeziku Meta. Kako je objasnio, Alijansa za Albance je protiv toga jer to također tendencija slovenizacije i prisvajanja imena. Forum albanskih intelektualaca u Makedoniji u međuvremenu uputio je pismo međunarodnim institucijama i posredniku Metiju Nimicu, zahtevajući da predlog Gornje Makedonija bez prevoda bude odbačen kao neprihvatljiv jer isključuje Albance drugu po veličini zajednica u zemlji. Posrednik Ujedinjenih nacija u sporu Atine i Skoplja oko imena makedonske države Metiju Nimic izjavio je ranije da nema smisla da se još dugo čeka na rešenje problema. Kako je naveo posle sastanka sa grčkim zvaničnicima, ti problemi više od četvrt veka opterećuju odnose dve zemlje i koče Makedoniju na putu ka Evropskoj uniji i NATO. Gradonačelnik Soluna Janis Butaric ocenio je da bi i Grci mogli da razmisle o promjeni imena solunskog aerodroma Makedonija nekoliko sedmica pošto je makedonski premijer Zoran Zaev najavio promjenu imena Skopske vazdušne luke Aleksandar Makedonski. Gradonačelnik Soluna predložio je da aerodrom u tom gradu nosi ime najboljeg grčkog košarkaša svih vremena, Nikosa Galisa, nekadašnje legende solunskog Arisa i jedinog Grka u košarkaškoj kući slavnih. Kao dodatni razlog za promjenu imena aerodroma, Butaris navodi da ozbiljan broj turista koji slete u Solun misle da je u stvari stigao u Skoplje. Butaris također smatra da bi odugovlačenje rešavanja 27 godina dugog spora sa Makedonijom oko imena nanelo štetu Grčkoj. Načelnik ukrajinskog generalštaba Viktor Muženko de facto je priznao da priprema vojne operacije protiv Donbasa veće nego ikada poslednjih godina. Da bi to učinio ubedljivim i pritom krivicu prebacio na drugu stranu, izjavio je da se opasnost po teritorijalnu celovitost Ukrajine povećava i da tobože dolazi sa četiri strane. Čak je priznao da zbog toga intenzivno prebacuje trupe i vojnu tehniku prema linijama razdvajanja u Donbasu. Odgovarajući na fantazije ukrajinskih nacionalista, neonacista, da je došlo vrijeme za napad na Moskvu i forsiranje Volge, general Muženko je izjavio: "Neka se niko ne boji, Volgu nećemo forsirati, kretat ćemo se samo po svojoj državnoj teritoriji." Sve bi se ovo moglo bagatelisati da Muženko nije pomenuo pretnje iz četiri pravca. Nedavno su procurili ukrajinski štabski dokumenti u kojima se govorilo baš o četiri pravca udara na dve Donbaske republike. Dva na Lugansku republiku, a dva na Donjecku, radi njenog opkoljavanja. Operiše se u njima sa udarnim pesnicama, odnosno koncentracijom trupa u funkciji probaja u dubinu teritorije Donjecke narodne republike i Luganske narodne republike. U suštini Muženko poručuje: "Mi nemamo namjeru ni da zauzimamo Moskvu, ni da forsiramo Volgu, jer smo miroljubivi. Jedino ćemo izvesti kaznenu ekspediciju na svojoj teritoriji, a međunarodna zajednica neka ima u vidu našu miroljubivost, a Rusiju neka kazni ako pokuša da blokira našu miroljubivost u Donbasu." Sve što sprema Muženko čista je avantura, jer njegova armija nema bojnu nadmoć potrebnu za napad, a nade koje Kijev polaže u to da se Rusija neće umešati potpuno su fantastične. Lider ukrajinske partije Pokret novih snaga i bivši predsjednik Gruzije, Mihail Saakašvili, protjeran je posle hapšenja na teritoriju Poljske, odakle je i ušao u Ukrajinu u septembru prošle godine. Zvanični Kijev je saopštio da se Saakašvili na teritoriji Ukrajine nalazio nezakonito. Naknadno je objavljeno da ne postoje zakonski uslovi da se Saakašvili vrati u Ukrajinu. Međutim, on se već oglasio i objavio da će se sigurno vratiti i srušiti ukrajinski korumpirani režim. Nezvanično Saakašvili je privatnim avionom odleteo sa kijevskog aerodroma u nepoznatom pravcu. Armija Sirije mora na sebe preuzeti osnovnu odgovornost za zaštitu Afrina od turske invazije, izjavio je komandant kurdske odbrane te enklave Sipan Hamu. Pritom je apelovao na vojni i državni vrh u Damasku da hitno pošalju pojačanja u tu pretežno Kurdima naseljenu oblast na severu Sirije, koja se graniči sa Turskom. Bliskoistočni mediji tvrde da sirijska armija propušta Kurde, dobrovoljce koji dolaze u pomoć Afrinu, iz provincije Haseke i gradova Šejh Maksud i Kobani. Kurdi se za sad uspješno brane od napada proturskih odreda iz slobodne sirijske armije koji imaju podršku turske artiljerije, tenkova i avijacije. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti Narodne televizije. Prijatno večer!